A pa to je odlično. Odlično, ne tako glavno. Da ste, jedan na jedan na jedan. Pazi, jedan lijevo, je lijevo, jeste! Eci ga! Jao, nuba, frajera, e! Čak, džak ti ostavio. Jedan na jedan. Jedan na jedan. Ha ha ha. Jesi joj nuba sa onim M-kom te gađao? Znaš gdje ona na brdu gore? Pazi se, ona gore na brdu, vidio na tačka gore. Nije, ono je kamen neki. Ona je dole, ona je dole. Ne, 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 ne! Ne! Oooo, majko! Ne! Vidi što se zagradila ona. Jao se. Daj, spasi ovo! Spasi ovo!